Dobro jutro, dragi kolegice, vama i dobro jutro našim cijenjenim gledaocima, svima onima koji nas prate od samog početka jutarnjeg programa i onima koji su se sada uključili kako bi pratili političke minute jutarnjeg programa Federalne televizije. Dakle, ovoga jutra sa nama Adnan Delić, ministar za rad i socijalnu politiku Federacije Bosne i Hercegovine. Dobro jutro i vama želim i dobrodošli u studio Federalne. Dobro jutro vama i svim gledaocima Federalne televizije. Hvala najljepša. Brojne su teme o kojima ćemo govoriti koje se tiču vašeg resora i generalno federalnog nivoa vlasti. Međutim, voljela bih da mi prokomentarišete nekako vijest dana u Bosni i Hercegovini i jučer i danas, a to je dolazak glavnog tajnika NATO-a Jensa Stoltenberga u Sarajevo. Danas će se sastati sa predsjedavajućom vijeća ministara i sa visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini. Kako vi vidite ovu posjetu? Koliko je značajna za Bosnu i Hercegovinu? Pa evo, iako možda nije iz mog nekog resora, vidim je značajnom. Svaka posjeta visokog zvaničnika iz Evrope ili svijeta znači dosta, jer stavlja u fokus na neki način državu i sve ono što se dešava. Šalje poruku svima nama da je evo, određenim krugovima u svijetu bitno šta se to dešava u Bosni i Hercegovini i na neki način da nećemo biti sami. Tako da njegova posjeta i sve posjete visokih službenika koji dolaze iz Evropske unije i svijeta su veoma značajne i u kontekstu ostvarivanja boljih odnosa sa svima njima. Ono čemu mi težimo jesu NATO integracije i ja se nadam evo, da ćemo imati priliku što prije da pristupimo NATO-u i da nas NATO primi u savez i na taj način obezbijedimo sigurniju budućnost. Sami nismo ni kada je u pitanju pomoć, mislim na ovu pomoć Evropske unije energetski siromašnim domaćinstvima u Bosni i Hercegovini. Dakle, Republika Srpska je već podijelila tu pomoć. Federacija je upravo prije nekoliko dana zatvorila te prijave. Imamo ogroman broj prijavljenih. Više od 200.000 je prijava, što znači negdje više od 400.000 osoba je zapravo se prijavilo za tu finansijsku pomoć koja pa nije baš neki veliki iznos kada uzmemo u pitanje veliku inflaciju u kojoj živimo u Bosni i Hercegovini. No evo, detaljnije o tome, dakle, koliko je za sada prijavljeni i u konačnici, s obzirom da se radi o ogromnom broju, hoće li svi dobiti tu finansijsku pomoć? Pa prije svega, evo, ja osjećam na neki način obavezu da se izvinim svim onim koji su aplicirali na ovaj javni poziv, iz razloga što su mnogi od njih morali da čekaju u redovima. Nažalost, ja nisam kriv zašto federacija nema socijalnu kartu i zašto tu ta sredstva nismo mogli isplatiti za jedan sat. Nažalost, Federacija Bosne i Hercegovine još uvijek nema socijalnu kartu i ovo će možda biti prvi podaci o domaćinstvima. Mi čak ne znamo ni šta je definicija jednog energetski siromašnog onaj domaćinstva, tako da evo, imam ljudsku potrebu da se izvinim svima onima koji su čekali, ali nažalost to je jedini način, jedini put da ispunimo ono što se od nas traži i da ova sredstva dođu do najugroženijih domaćinstava. Ja sam izvadio neke podatke i sinoć je zatvorena aplikacija za unos podataka od općina i općine su imale dodatno 7 dana da unose u softver prijave koje su stizale i poslije zatvaranja samog javnog poziva. I tačno jučer u toku dana smo imali 217.301 aplikaciju unesenu u softver, što ne znači svakako da će sve one biti prihvaćene. Imali smo 429.943 osobe koje su podnijele u okviru znači ovih aplikacija podnijele zahtjev za sufinansiranje. Od ukupnog broja naših listi koje smo mi imali prije objave javnog poziva, jer smo uzeli sve podatke na primjer za penzionere iz penzijsko-invalidskog Zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje, 98% je poklopljenih znači podataka osoba iz naših preliminarnih listi i onih koji su se prijavili na javni poziv. Ja moram stvarno da pohvalim općine. 79 općina je potpisalo sporazum sa Ministarstvom rada i socijalne politike i preko 800 ljudi je radilo na obradi ovog javnog poziva i evo moram da se zahvalim zaista načelnicima i gradonačelnicima koji su se potrudili da na najbolji mogući način provedu ovaj javni poziv. Ono što je značajno jeste da kažemo da smo mi i pored toga što su ljudi morali da čekaju u redovima mnoge stvari uradili
iza znači, javnosti, odnosno preuzeli smo određene podatke koje smo mogli, kao što su podaci penzijsko-invalidskog osiguranja, podaci iz Ministarstva rada i socijalne politike. Evo sada podaci iz Porezne uprave. Sve što se moglo u skladu sa zakonom mi smo uradili bez da su ljudi morali da vade određene papire. Ja moram da kažem da evo šest prvih općina sa najviše aplikacija su općina Novi Grad sa 24.000, Zenica sa 22.000, Mostar 16.000, Tuzla također 16.000, Iđa 14.000 i Travnik 13.000. To su znači općine sa najvećim brojem unesenih aplikacija i ono što se trenutno radi jeste da su ti uneseni podaci sada moraju sumirati i poslati poreznoj upravi na upravljanje. Do kada će to trajati? Pa ja se nadam... Kada će trajati sumiranje i u konačnici niste mi odgovorili na pitanje hoće li sve prijave koje prođu zapravo dobiti, dakle svi građani dobiti tu finansijsku pomoć? Svi građani koji zadovolje uslove i kriterije javnog poziva, naravno dobit će pomoć bez ikakvih ograničenja. Mi smo imali određeni broj domaćinstava projiciran na osnovu određenih podataka koji, iskren da budem, nisam ni ja projicirao, nego sam ih zatekao u toku kada sam imenovan. Znači, već je bio potpisan sporazum Evropske komisije sa državom Bosnom i Hercegovine i procjene su rađene na 109.000 energetskih siromašnih domaćinstava. Mi sad već vidimo da je to skoro dupli broj, što znači da u konačnici broj, odnosno iznos sredstava koju građani budu ostvarili na sufinansiranje će zavisiti od ukupnog broja onih koji su ostvarili pravo na to sufinansiranje. I evo, dok ne uporedimo podatke sa poreznom upravom, nećemo biti u mogućnosti dati bilo kakve zvančne informacije. Ono što je činjenica jeste da već sada u softveru vidimo da ima dupli broj prijava, odnosno ljudi koji su prijavljeni u više domaćinstava. Takvih je 500 trenutno, jer softver sam automatski neke podatke obrađuje. Ima tu dosta i nepotpunih prijava, ima onih koji uopšte ne zadovoljavaju kriterije po javnom pozivu, ali obrada podataka je znači nešto što je u završnoj fazi, što ide sada na poreznu upravu i nakon toga svi će imati mogućnost da u ovom softveru na osnovu unesu svoj matični broj i provjeri da li su ostvarili pravo na ovo sufinansiranje. Oni koji ne budu ostvarili pravo u tom softveru imat će mogućnost nekoliko dana da podnesu žalbu, da se eventualno provjeri da li je napravljena neka tehnička greška, što je skoro pa nemoguće jer smo otklonili mogućnost ljudske greške samim kreiranjem ovog softvera. Znači, nakon toga konačni spisak ide na vladu Federacije Bosne i Hercegovine koja će donijeti odluku o sufinansiranju kada će sredstva biti isplaćena općinama i gradovima, a onda će općine i gradovi naravno to isplatiti krajnjim korisnicima. Dugi proces čini se do primanja te finansijske pomoći. Je li to, hajdemo ovako konkretno, kraj ove godine, početak naredne godine? A mi smo se potrudili da to bude kraj ove godine i evo sve radimo da to tako i bude. Ja se nadam da će tako i biti i nažalost nismo mogli ranije, nismo mogli prije, sve što smo mogli uraditi. Angažovano je dosta ljudi koji su angažovani kao vanjski saradnici kako bi ovaj projekat se uradio što prije i što efikasnije. Ja moram naravno da se zahvalim UNDP-u koji nam je besplatno, da tako kažemo, kreirao ovaj softver koji nam je pomogao, bez koga ovaj javni poziv ne bi bilo moguće u suštini ni implementirati. Tako da mnogo se toga uradilo, mnogo smo se potrudili kako bi naš konačni izvještaj prema Evropskoj komisiji bio onakav kakav se traži, kako bi opravdali povjerenje koje smo dobili od strane Evropske komisije i na kraju krajeva kako bi imali mogućnost da nastavimo sa korištenjem ovakvih i sličnih grant sredstava od strane Evropske unije. Ja se nadam da će ih u narednom periodu biti mnogo i da ćemo evo zadovoljiti sve one kriterije koji se od nas traži. Spomenuli ste i sami, a mnogi su vam spočitavali upravo tu proceduru pribavljanja određenih dokumenata za građane koji su željeli da apliciraju za pomoć. Negdje se govorilo da zapravo ima mnogo podataka koje je ministarstvo moglo samo da povuče, no zaista je bila poražavajuća slika građana koji čekaju u redovima. Kažemo više od 400.000 prijavljenih osoba. Šta nam to govori? Šta ste dobili sa ovakvom slikom? Pa ovo je prvi put, ja mislim, u historiji države posljeratne da imamo sliku nekog domaćinstva, da imamo neke podatke o nekim domaćinstvima. Ovo su samo mali dijelovi
slike nekih domaćinstava u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer se radi o 4 kategorije. Zamislite sad koliko je drugih kategorija domaćinstava koji žive u određenom siromaštvu. To nam govori da smo mi siromašna zemlja. Mi smo izradili strategiju razvoja sistema socijalne zaštite i zaštite porodice i djece na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Pustili smo je na mišljenja i čekamo brzo da dobijemo mišljenja da ide dalje u proceduru. Prvi i osnovni cilj jeste umanjenje siromaštva i negativnih efekata siromaštva. Mi smo siromašna država, mi smo siromašno društvo i evo ovo je najbolji pokazatelj zašto nam treba socijalna karta. Da bi vi adekvatno dijelili budžetska sredstva, da bi adekvatno tretirali i targetirali socijalne slučajeve, vi morate da imate podatke, morate da imate analize, morate da imate statistike. Nažalost, ni jedna institucija u državi Bosne i Hercegovine nema niti jedan podatak o socioekonomskom statusu jednog domaćinstva u državi Bosne i Hercegovine, što je poražavajuće, a tolika se sredstva izdvajaju. Da ne spominjemo sada evo strane donacije, strane fondove koji doniraju sredstva za socijalno ugrožene. Evo samo da kažemo i da se baziramo na sredstva koja izdvaja država iz budžeta. Kod nas je socijalna zaštita zasnovana na određenim pravima. I neko ima pravo, ali nema potrebu. Neko ima pravo da prima, ne znam, evo socijalnu neku naknadu ili, ne znam, boračku neku naknadu, a nema potrebe. Taj neko ima možda kompaniju koja prijavljuje dobit od 100.000 godišnje, a prima neku naknadu. Potrebno je znači da malo zaokrenemo politiku u oblasti socijalne zaštite, da ona bude zasnovana isključivo na potrebi nekoga, a ne na njegovom onaj pravu, kako bi umanjili znači siromaštvo i kako bi umanjili negativne efekte siromaštva. Iznenađujući je znači ovoliki broj prijavljenih i domaćinstava, ovoliki broj prijavljenih i osoba. I evo, ja ne znam šta drugo da kažem, osim da ćemo uraditi sve da do kraja našeg mandata dobijemo tu socijalnu kartu koja je na neki nekako način... su i vaši prethodnici su onaj često najavljivali izradu te socijalne karte, međutim nikako da u konačnici ona bude realizovana, što zasigurno bi pomogla. U ovom konkretnom slučaju mogla je pomoći. U suštini mi na kraju nećemo znati sada ni efekte ove pomoći, je li tako? To je najveći problem, što se sredstva daju bez ikakve strategije, što se sredstva daju bez adekvatnog targetiranja onih koji su zaista u potrebi, što na kraju vi ne znate kom jeste dali ta sredstva i na kraju nemate evaluaciju, odnosno ne znate kakvi su efekti tih davanja. Ono što smo mi uradili jeste da smo organizovali, pa mogu slobodno reći, desetine sastanaka već sa Svjetskom bankom i da evo imamo dogovor da do kraja ove godine Svjetska banka uradi tehničku analizu izrade socijalne karte za Federaciju Bosne i Hercegovine. Mi smo u našem programu rada i ministarstva i vlade stavili određene ciljeve koji se odnose na izradu socijalne karte. Ja se nadam da ćemo već sljedeće godine imati možda prednacrt zakona o izradi socijalne karte Federacije Bosne i Hercegovine, jer nam je to zaista neophodno kako bi ovakve i slične projekte mogli što prije i efikasnije provesti, ali ono što je najvažnije je kako bi sredstva koja dijelimo zaista došla do onih kojima su ona najpotrebnija. Da, i da bismo znali u konačnici koliko su im pomogla. Pričamo o siromaštvu u Bosni i Hercegovini, o siromaštvu u Federaciji. Potrošačka korpa je prošli mjesec dosegnula skoro 3000 konvertibilnih maraka. Negdje je više postalo suludo uopšte porediti minimalnu platu, minimalnu penziju, pa čak i prosječnu platu u Federaciji sa potrošačkom korpom. U par navrata je vlada već povećavala penzije, dakle penzionerima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Govori se i o povećanju minimalne plate u Federaciji. A hajdemo prvo o penzionerima. Hoće li biti dodatnog povećanja? Hoće li biti dodatne jednokratne pomoći ili slično u narednom periodu? Pa ja moram da kažem da smo se mi borili da penzioneri budu u programu EU pomoći u ovom javnom pozivu i oni su zastupljeni u ovom javnom pozivu i to je na neki način vid jednokratne pomoći. Prethodna vlast, a evo i mi smo nastavili kontinuitet povećanja na neki način koeficijenta penzija i ja se nadam da će se to nastaviti u narednoj godini. Ako Bog da, mi planiramo ovo redovno usklađivanje koje se radi u mjesecu aprilu da uradimo akontativno u januaru kako bi penzioneri, evo, kako bi njihov položaj i status na neki način bio poboljšan. Planiramo određene druge stvari, mi smo krenuli i uradili smo već izmjene i dopune zakona o organizaciji penzijskog i invalidskog osiguranja.
to je zakon koji tretira naš zavod i tretira sve ono što se tiče, hajde da tako kažemo, tehničkih ovih stvari za ostvarenje prava na penziju. Mnogi penzioneri po godinu dana čekaju od znači penzionisanja do rješenja, do prve penzije, što je apsolutno neprihvatljivo. Mi kada želimo da vadimo potvrdu o radnom stažu, čekamo po nekoliko sedmica i onda moramo nekoliko puta da odijemo u Zavod penzijskog i invalidskog osiguranja. I evo želimo da promijenimo te neke stvari. Prethodna vlada je, moram da kažem, uradila određene aktivnosti koje su popravile položaj penzionera. Prije svega je budžet prebačen na trezorsko poslovanje, odnosno budžet vlada federacije se obavezala da će, ukoliko nedostaje sredstava u budžetu za isplatu penzija, obezbijeti dodatna budžetska sredstva kako penzije ne bi kasnile, kako ne bi bile eventualno umanjene i slično. Tako da, evo, ja se nadam da ćemo nastaviti taj kontinuitet i u narednoj godini i da ćemo uspjeti poboljšati i prava i položaj penzionera u programu rada i ministarstva i vlade i naravno izmjena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Ima mnogo aspekata kojima želimo unaprijediti, ne samo položaj prava penzionera, nego i određene privilegije kada je u pitanju i beneficirani radni staž i određene druge stvari. Ono što je važno da naglasimo jeste da sve ove probleme i siromaštva i penzionera i sve ostalo dugoročno možemo rješavati jedino kvalitetnim otvaranjem novih kvalitetnih radnih mjesta, odnosno zapošljavanje. Mi se onako kao društvo uvijek bavimo određenim posljedicama, moramo se baviti uzrocima, otklanjati uzroke i raditi preventivno na nekim posebno sistemskim i dugoročnim stvarima. I kada je ta oblast zapošljavanja u pitanju, moram da kažem da smo tu pokrenuli niz aktivnosti usmjerenih na povećanje broja zaposlenih na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Jedan od glavnih aktivnosti, jedan od glavnih ciljeva jeste izmjena i dopuna zakona o posredovanju u zapošljavanju i socijalnoj sigurnosti nezaposlenih osoba koji treba da razdvoji aktivni od neaktivnih tražilaca posla na evidencijama zavoda i službi za zapošljavanje, zakon koji treba da izmjesti zdravstveno osiguranje iz znači Zavoda za zapošljavanje u Zavod zdravstvenog osiguranja. Mi smo jedinstvena država, ja mislim, u kojoj građani kada žele da imaju zdravstveno osiguranje idu u Zavod za zapošljavanje. I Zavod za zapošljavanje, umjesto da se bavi posredovanjem, da traži posao za tražioce, aktivne tražioce posla, on se bavi administracijom zdravstvenog osiguranja. Što je apsurd. Znači, administriranjem zdravstvenog osiguranja treba da se bavi Zavod zdravstvenog osiguranja, a ne Zavod za zapošljavanje. Ove godine također smo već uradili, ja mislim da će brzo doći na vladu zakon o radu. Uradili smo jednu malu izmjenu kako bi omogućili studentima rad, kako bi smanjili na neki način to sivo tržište rada, a poslodavcima omogućili da na zakonit način studente rade, da ih na neki način ubacuju u tržište rada što prije, da oni preko raspusta ne idu širom, evo, zemalja Evropske unije i svijeta i tamo da većina njih ostane. Znači, omogućit ćemo rad studentima u toku godine da to bude 6 mjeseci u alatom povremeno privremenih poslova i to je jedna mala izmjena u zakonu o radu koji će ići po skraćenom ili hitnom postupku, parlamentarnu proceduru. Ja se nadam da ćemo dobiti podršku od svih, znači i politika i evo zastupnika u oba doma parlamenta. Podršku svih politika ste dobili kada je u pitanju strategija za zapošljavanje. Da. Imamo negdje taj broj radnika se skoro približio, odnosno broj penzionera se skoro približio broju radnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Imamo više od 200.000 prijavljenih na birojima za zapošljavanje, a s druge strane poslodavci u problemima ne mogu da nađu adekvatnu radnu snagu. Strategija za zapošljavanje, koliko će uticati na sve ovo što sam spomenula? Uticat će mnogo. Strategija za zapošljavanje treba da ide u Dom naroda i da bude usvojena od strane Doma naroda kako bi stupila na snagu. Mi trenutno imamo omjer radnik-penzioner. Jedan je radnik, odnosno 1,27 je radnika na jednog penzionera, što je apsolutno dugoročno neprihvatljivo za održivost znači samog penzijsko-invalidskog sistema. Ja se nadam da ćemo to evo u narednom vremenu
promijeniti, a najbolji način da to promijenimo jeste da radimo na zapošljavanju, što je osnovni cilj ove strategije, jeste povećanje lične zapošljivosti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što je dodatno u ovoj strategiji za zapošljavanje jeste da smo prepoznali garanciju za mlade. To nije ni projekat, to je novi model zapošljavanja mladih osoba od 18 do 26 godina i već sada radimo pilot projekat sa dvije općine u Federaciji, to je općina Visoko i općina Čitluk. Cilj te garancije za mlade jeste da mlade osobe koje izlaze iz obrazovnog sistema ili ostaju bez posla u roku od 4 mjeseca dođu u priliku da se ponovo zaposle, odnosno da im država garantuje zapošljavanje u roku od 4 mjeseca ili ukoliko je neophodno da država znači radi prekvalifikaciju, doedukaciju i slične stvari kako bi ta osoba ponovo bila u sistemu. Znači, odnosno na tržištu rada. Sa novčanom naknadom ili bez? Znači, država je dužna da plati i edukaciju i prekvalifikaciju i sve ono što će ponovo tu osobu dovesti u situaciju da bude zaposlena. To je znači novi model, to nije projekat, to je nešto što evo već u zemljama Evropske unije traje nekoliko godina. Nažalost, mi tu kasnimo, ali evo sve smo uradili da stignemo u korak sa svim zemljama Evropske unije. I ono evo što je nama također važno jeste ekonomija brige, koja se odnosi na ekonomsko osnaživanje žena, posebno evo u vremenu kad je sve češće izraženo nasilje nad ženama, koje je opet uzrok tog nasilja, odnosno uzrok toga da žena trpi nasilje, jeste uglavnom njena ekonomska situacija, odnosno to što žene nisu ekonomski osnažene i nemaju mogućnost da odu od eventualno nasilnika. I tu temu smo tretirali u strategiji za zapošljavanje, obzirom da je najveći broj žena na evidencijama zavoda i službi za zapošljavanje, posebno onih sa srednjom stručnom spremom kojima je neophodna određena edukacija kako bi našle mjesto na tržištu rada. Spomenuli smo i minimalnu platu. Ne bih voljela da preletimo preko te teme. Dakle, povećanje minimalne plate u Federaciji, najavljivalo se čak da će od januara početi isplata te minimalne plate, dakle od 1000 konvertibilnih maraka. Da bi se to omogućilo, mora biti usvojen set fiskalnih zakona koji nikako da se nađe na dnevnom redu parlamenta. Imate li vi informaciju više? Dakle, šta se dešava sa tim setom fiskalnih zakona i kada će konačno biti u parlamentarnoj proceduri? I u konačnici, ta minimalna plata od 1000 konvertibilnih maraka, koliko je uopšte značajan taj iznos u vrijeme ove vrtoglave inflacije u kojoj živimo? Pa moram da vam kažem da ne znam tačno kada će biti set tih zakona u parlamentarnim procedurama, obzirom da nisam ni resorni ministar i da ne radim na njima, ali ono što želim da kažem jeste da je neophodno to da se desi što prije, jer trenutno imamo minimalnu platu od 596 konvertibilnih maraka, koja je samo broj. Rijetko ko radi za 596 konvertibilnih maraka, ali poslodavci posežu za isplatom, znači što bi rekli u koverti ili na ruke, da. I na taj način svi zajedno se nalazimo u nekoj sivoj zoni, što će reći da ovaj fiskalni sistem nije adekvatan za potrebe, znači niti privatnog sektora, niti evo države, i neophodno ga je što prije mijenjati. Ovakav sistem dovodi znači poslodavce dotle da oni moraju da posežu za nekim stvarima koje nisu evo definisane zakonima. Ja se nadam da ćemo što prije usvojiti set fiskalnih zakona, usvojiti izmjena i dopuna fiskalnih zakona, da će što prije se naći model za povećanje minimalne plate. Da li to bio zakon o minimalnoj plati ili neki drugi model, nije ni bitno, ali u suštini neophodno je da se uradi znači povećanje minimalne plate. Ono što je generalno jedan izazov kada je sama minimalna plata u pitanju jeste što su svi kantoni, a evo i federalni nivo vlasti, određene naknade, posebno iz oblasti socijalne zaštite, vezivali za minimalnu platu. Pa sada imate situaciju da neke naknade iznose po 700 konvertibilnih maraka. Ukoliko bi se desilo da se poveća minimalna plata, te naknade bi bile veće od minimalne plate, što bi naravno dovelo do sloma budžeta kako federalnog, tako i kantonalnih. I naravno sada je tu izazov naći pravi model kako da se riješi ta stvar. Ali ja se nadam evo da će federalna vlada uspjeti naći najbolje rješenje i da ćemo omogućiti privatnom sektoru da se razvija, da ćemo omogućiti našim
radnicima da ostaju ovdje i da rade ovdje, da svoju budućnost planiraju ovdje u našoj državi, jer nam je to neophodno. Mi smo, evo... Da, evo, demografska slika Bosne i Hercegovine je poražavajuća. Nažalost, malo je tih koji radno sposobne snage koje ostaje u Bosni i Hercegovini. Populacijska politika čini mi se skoro kao da i ne postoji. Vi ste bili u vladi kantona Sarajevo koja je pokrenula porodiljsku naknadu od 1000 konvertibilnih maraka za sve porodilje. Nakon kantona Sarajevo još neki kantoni su krenuli istom putanjom, neki nažalost nisu. Hoće li biti u narednom periodu, dakle iz vašeg ministarstva, nekog sistemskog rješenja koje će ukinuti tu diskriminaciju porodilja po mjestu boravka? Hoće, sigurno. Ono što je bio jedan od mojih prvih poteza jeste da smo napravili ekspertnu radnu grupu za izradu strategije demografskog razvoja i oporavka Federacije Bosne i Hercegovine i ona će, evo, nadam se, u narednih nekoliko mjeseci biti gotova i biti jasna smjernica, znači, kako vladi Federacije, tako i nižim nivoima vlasti, koje su to politike koje trebaju da rade. Mi sad ne možemo reći da ćemo mi otkloniti sve ovo što se do sada desilo, ali da ćemo umanjiti te negativne efekte, to je sigurno. Tako da, evo, radna grupa radi na izradi demografske strategije i ja se nadam da će ona biti što prije u proceduri i biti na neki način slika, potpuna slika Federacije Bosne i Hercegovine sa preporukama šta dalje raditi. Ono što je također u našem programu rada i ministarstva i vlade jeste osnivanje porodičnog fonda Federacije Bosne i Hercegovine. Ideja osnivanja tog fonda jeste harmonizacija pravnih, znači, propisa u smislu, znači, i prava i određenih naknada koje ima ukupna porodica, ali jeste i harmonizacija svih novčanih izdvajanja kako s kantonalnog, nekad i općinskog, gradskog nivoa, tako kantonalnog i federalnog, kako bi ujednačili prava svih korisnika iz oblasti socijalne zaštite, a prije svega mislim na porodinje naknade, mislim na dječji dodatak, mislim na alimentaciju sa kojom imamo velike probleme i ja se nadam, evo, da ćemo u tom porodičnom fondu Federacije Bosne i Hercegovine harmonizovati i propise i naknade i da ćemo otkloniti svaki vid diskriminacije, posebno ovaj koji je baziran na mjestu prebivališta, gdje sad trenutno, evo, imamo, rekli ste sami, određene kantone koji su finansijski u mogućnosti da izdvajaju određena sredstva za porodilje, ali drugi... Da, ali drugi kantoni nisu nekada ni u mogućnosti zaista da izdvoje određena sredstva kao što je sarajevski, tuzlanski i eventualno neki drugi kantoni. Tako da je ideja ovog porodičnog fonda da balansiramo i harmonizujemo i, znači, prava, ali i naknade iz oblasti socijalne zaštite. Nažalost, nemamo više vremena za razgovor. Bilo je tu još mnogo tema o kojima sam željela da razgovaramo, ali bit će sigurno prilike. Samo još kratko, rekli ste negdje na početku preuzimanja vašeg mandata da želite da budete promjena, a ne zamjena. Evo, više od pola godine ste na čelu ministarstva. Jeste li trenutno promjene ili ste samo zamjena? To moraju reći građani. Ja, nažalost, ne mogu to da konstatujem. Jesam li ja to želim? Ja sve radim da to tako i bude i ja se nadam, evo, da će tako biti. Mi imamo svoj program rada koji je javno dostupan svima. Sve ove aktivnosti koje smo pokrenuli su zaista jedna velika promjena i reforma. Zato je potrebna politička volja i tek nakon, evo, naredne 3-3,5 godine ćete i vi, ali i građani možda sudite i da kažete da li smo zaista bili promjena ili zamjena. Da, vidjet ćemo ponovo i vas i građana. A što se tiče ovih prvih 6 mjeseci, ja zaista moram da kažem da smo se trudili i radili mimo svojih mogućnosti, posebno ako uzmijemo ovakve projekte, koji su projekti koji nisu naša redovna obaveza, kao što je ovaj javni poziv za EU domaćinstva. Radili smo, znači, i vikendima, radili smo prekovremeno i zaista smo se potrudili da budemo u pravom smislu riječi promjena, ali evo, građan će opet na kraju dati svoj konačan sud o tome. Da, i trebate raditi i dalje kako bi građanima u Federaciji bilo bolje. Hvala vam još jednom. Naravno. Što ste bili naš gost. Hvala vam.